požaru koji je izbio usled eksplozije respiratora na delu za intenzivnu negu u bolnici u turskom gradu Gaziantep-u smrtno je stradalo 8 pacijenata. U saopštenju Univerzitetske bolnice Sanko navodi se da kako jutarnjim satima došlo do požara na odelu za intenzivnu negu. Zahvaljujući brzoj reakciji medicinskog osoblja i vatrogasnih ekipa, požar je za kratko vreme stavljen pod kontrolu. Ipak 7 pacijenata je smrtno stradalo u jedinici za intenzivnu negu, a jedan tokom transporta.